Teme o kojima je danas razgovarano u gradskoj upravi su eksproprijacija zemljišta za trasu autoputa Banja Luka Prijedor, izgradnja nove industrijske zone u naselju Gornja Orlovača, te prenamjena poljoprivrednog u gradsko građevinsko zemljište i status za obilaznice oko Prijedora. Razgovarali smo o tome što im znači ova dionica autoputa koja će biti građena od Banja Luke do Prijedora, zatim brza cesta dalje prema granici sa Republikom Hrvatskom, Novom gradu, Kostajnici, i to će biti žila kucavica privrednog i ekonomskog razvoja. Dogovorili smo se da opština Prijedor, koja ima namjeru da jednu poslovnu zonu uspostavi kao jednu ekonomsku zonu, jer već potencijalni investitori, inostrani, pa reći svakodnevno dolaze gradonačelniku, žele da grade neke poslovne objekte koji bi zapošljavao znači određenu populaciju stanovništva koji živi u gradu Prijedoru. S obzirom da je to vladino zemljište Republike Srpske, oni će se obratiti znači mom ministarstvu, Ministarstvu poljoprivrede, kako bi vlada Republike Srpske prenijela bez naknade na opštinu Prijedor to zemljište i da započnu nove investicije. Danas je rečeno da su dobili dopise za trasu autoputa u kojima se izražava negodovanje i nezadovoljstvo planom parcelacije. U saradnji sa institucijama Vlade Republike Srpske, evo, današnje rješenje praktično je prevazišlo sve te probleme, tako da u ovom trenutku imamo praktično na tom području Kozarca imamo 4 poslovna objekta koja treba rušiti, imamo jedan ruševni objekat i imamo 12 pomoćnih objekata koji su zaista zanemarljivi u odnosu na ovakav strateški projekat koji će povezati Banja Luku sa Prijedorom, odnosno Prijedor povezati sa Banja Lukom autoputem Banja Luka Gradiška ili dalje sa autoputem 9. januar sa koridorom 5C i autoputem Banja Luka Beograd. Gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović je rekao da je od ministarstva dobio informacije da su u najvećem dijelu riješeni problemi u vezi sa trasom autoputa Banja Luka Prijedor. Kuća, evo, razgovarao sam danas sa ministricom i dogovorili smo da je realno moguće pomjeriti za neki dio, neku dužinu autoputa, da se pomjeri, da ostavimo prostor da te kuće ne budu previše blizu autoputa, čim smatram da će biti riješen i taj problem posljednji koji je ostao na toj dionici puta. Još je i najavljeno da će u projekat energetske efikasnosti bolnice dr. Mladen Stojanović u Prijedoru biti uloženo blizu 5 milijuna maraka. Oko 4 milijuna maraka koštaće energetsko opremanje centralnog bloka i milijun maraka izmještanje izgradnja nove kotlovnice.